Sneg koji je pao na teritoriji Stare Pazove tokom noći nije napravio veće probleme. Autobuski saobraćaj na lokalnom nivou odvija se nesmetano. Putnici su i danas stizali na vreme na svoja odredišta. Putujemo Golubinice svaki dan. Pao je sneg, kako se odvija saobraćaj? Pa do sad nismo imali, mada je kratak period, pa nismo imali problema. 20 do 10 sam išla sa tim iz Surduka. Kakav je bio prevoz? Super, super. Putujem iz Kraljeva, s obzirom dobro. Čisti su putevi, sasvim solidno u redu. Od ranih jutarnjih časova na terenu su osim ekipa čistača bili i vozači. Ja sam u 4 već startao, taj prvi polazak sam bio, po snegu sam se vozio. Da li su svi putevi očišćeni? Sad jesu. A kašnjenja? Pa kod mene nema, sad za druge ne znam. Saobraćajno preduzeće Lasta je snežne padavine dočekalo spremno. Svi naši autobusi su po redu vožnje izašli, na putu su i nemamo tu nikakvih kašnjenja. Putovi su prohodni, od ranog jutra to jeste bilo snega, ali ove naše lokalna čistoća očigledno je odradila dobro svoj posao i lokalna samouprava, znači nikakvih većih problema i zastoja na putu nije bilo. Danas su sa autobuske stanice u Staroj Pazovi kasnili samo pojedini polasci drugih prevoznika i to na dužim relacijama, na primjer Beograd-Subotica, a ta kašnjenja su bila 5 do 10 minuta.